A kanton Sarajevo i dalje je najrazvijeniji u Federaciji Bosne i Hercegovine, a slijede ga Zapadnohercegovački i Hercegovačko-neretvanski. Podaci su to Federalnog zavoda za programiranje razvoja. Unsko-sanski kanton, koji je nekada bio jedan od najrazvijenijih, na osmom je mjestu. Šta su razlozi? Ovo su samo neki od radnika 8 preduzeća iz Unsko-sanskog kantona koja ne rade već više od 10 godina. Isto toliko godina se ovi ljudi bore da dobiju po 321 marku mjesečne naknade za nezaposlenost koja im po zakonu pripada. Nisu ovo jedina preduzeća koja su prestala sa radom u ovom kantonu. Podaci o broju nezaposlenih su poražavajući. Prema posljednjim analizama čak 57% krajišnika je u potrazi za poslom. Velike investicije već godinama zaobilaze Unsko-sanski kanton, a sve više ljudi odlazi van granica države. Razlog je vrlo jasan, dakle nepostojanje neke kantonalne strategije razvoja, privatizacija koja je bila onako kako je bila, i ono što je najgore već i poslije 22 godine nema neke jasne vizije stvaranja jednog prosperitetnog kantona, vrata Bosne, granice s Europskom unijom. Nažalost, sve je prepušteno stihiji, pokušaju da se otpliva mandat.